Obzirom da se situacija na području poplavljenih općina postepeno stabilizirala, na prijedlog kantonalnog štaba civilne zaštite vlada Srednjobosanskog kantona donijela je jučer odluku o prestanku stanja nesreće uzrokovano obilnim padavinama na području našeg kantona. Općine Fojnica i Kiseljak 14. ovog mjeseca, općina Kreševo jučer donijele su odluke o proglašenju prestanka stanja nesreće. Kantonalni štab civilne zaštite zadužen je da i dalje prati procjenu situacije na području kantona i na toj osnovi utvrđuje mjere i aktivnosti potrebne za normaliziranje stanja u općinama Fojnica, Kiseljak i Kreševo. Podsjetimo, vlada Srednjobosanskog kantona zadužila je rukovodioce organa uprave i upravnih organizacija kantona da u okviru svoje redovne djelatnosti obavljaju i dodatne poslove koji se odnose na otklanjanje posljedica nastalih djelovanjem nesreće. Kantonalna uprava za civilnu zaštitu zadužena je da u slučaju potrebe stavi na raspolaganje snage i sredstva službi za zaštitu i spašavanje Srednjobosanskog kantona. Kantonalna komisija za procjenu šteta dužna je dostaviti konačni izvještaj o procijenjenoj šteti vladi kantona na razmatranje i usvajanje najkasnije u roku od 15 dana od dana kada općinske komisije u cjelini završe izradu izvještaja o procijenjenoj šteti.